Na posljednjoj sednici Skupštine opštine Ruma odbornici su doneli odluku o izmenama i dopunama plana detaljne regulacije radna zona Jug 2 u Rumi, a u cilju eventualne buduće formiranje i uređenje vazduhoplovnog kompleksa kao i sadržaja sporta, rekreacije i turizma. Kako je pojašnjeno, u pitanju je vazduhoplovni kompleks, odnosno vazdušni terminal sportskog aerodroma. Kako saznajemo, kompleks bi se gradio u blizini današnjeg gazila za pse u blizini ulice Vladimira Nazora i pruge Beograd-Zagreb. Radna zona Jug 2, to je zona koju smo praktično, koja je bila na neki način zapostavljena, zanemarena. Međutim, s obzirom da postoji veoma ozbiljno interesovanje jednog investitora koji je u pregovorima ne sa opštinom nego sa republičkom vladom, ali da bi se ta investicija ostvarila, neophodno je da izvrše se promene u što se tiče planske regulacije, tako da smo mi ovu odluku doneli upravo da bismo otvorili mogućnost da se ti pregovori nastave. Ukoliko se ta investicija ostvari, to će biti veoma značajna investicija. Popis poljoprivrede u Srbiji biće sproveden od 1. oktobra do 15. decembra ove godine, a do 21. avgusta traje javni poziv za prijavljivanje kandidata za popisivače. Oni mogu da popune elektronsku prijavu preko aplikacija koja je dostupna samo na sajtovima zavoda www.stat.gov.rs i popispoljoprivrede.stat.gov.rs. Za potrebe sprovođenja popisa biće angažovano 2842 popisivača u Srbiji, od čega u Sremu 137. Ono što su neophodni uslovi da bi se lice moglo prijaviti da bude kandidat za popisivača, to je da je državljanin Republike Srbije, da ima najmanje 18 godina života, da ima prebivalište, odnosno boravište na teritoriji Republike Srbije, minimum stečeno srednje obrazovanje i da nije pravnosnažno osuđivan na bezuslovnu kaznu zatvora, odnosno da protiv lica nije pokrenuta istraga ili bilo kakva vrsta krivičnog postupka. Selekcija samih kandidata će se obavljati nakon isteka roka za prijavu u tri faze. Prva faza je izbor kandidata za popisivače za usmeni intervju. Nakon toga ide rangiranje kandidata spram bodova koje su ostvarili u elektronskoj bazi samog sajta Republičkog zavoda za statistiku i dokumentacije i na kraju selekcija kandidata na osnovu prethodne dve faze i faze koja očekuje sve prijavljene kandidate, a to je provera znanja koja će biti održana u drugoj polovini septembra, mislim, u opštini Ruma, gde će zajedno sa rumskim kandidatima obuci prisustvovati i kandidati iz opštine Pećinci i opštine Irig. Posljednji popis poljoprivrede sproveden je 2012. godine, a nakon toga i anketa o strukturi poljoprivrednih gazdinstava 2018. Predstojeći popis će, kažu nadležni, obezbediti kontinuitet u prikupljanju strukturnih podataka iz oblasti poljoprivrede. Ovim popisom dobija se sveobuhvatni međunarodno uporedivi pregled strukturnih karakteristika nacionalne poljoprivrede, kao i osnov za kreiranje održive agrarne politike. Cilj ovog popisa je prevashodno prikupljanje, hajde da kažemo, adekvatne slike Srbije u smislu broja poljoprivrednih gazdinstava i definisanja karakteristika naše domaće poljoprivrede radi kreiranja budućih planova razvoja odgovorne agrarne politike. Da, i to su ti podaci u stvari koji su relevantni sa terena kada je baš agrarna politika u pitanju, jer nije lako praviti agrarnu politiku na nekim ciframa koje nisu stvarne i koje nisu u stvarnosti istine. Tako je. Iz tih razloga očekujemo od poljoprivrednih gazdinstava koji jesu jedinice popisa, očekujemo da odgovorno pristupe ovom popisu, ne treba da govorim da je davanje podataka obavezno. I ovoga puta podaci će se prikupljati metodom intervjua na terenu od 1. oktobra do 15. decembra na osnovu adresara poljoprivrednih gazdinstava. Popisivači će podatke unositi direktno u elektronski upitnik na laptopu. Učešće u popisu je obavezno, a posebna pažnja u svim fazama realizacije popisa posvetit će se zaštiti podataka. Svi neposredni izvršioci popisa dužni su da nastupaju i postupaju u skladu sa zakonom i da podatke do kojih dolaze u toku popisivanja čuvaju kao poslovnu tajnu. Svako odbijanje davanja podataka ili davanje netačnih podataka i svaka zloupotreba službenih statističkih podataka povlači prekršajnu odgovornost u skladu sa zakonom.
Opštini Inđije i ove godine odobrena su sredstva putem konkursa Ministarstva rudarstva i energetike za dodelu subvencija za unapređenje energetske efikasnosti. Kako su nedavno istakli nadležni, odobrena su sredstva u iznosu od 6 miliona dinara, zahvaljujući kojima će građani imati priliku da zamene stolariju, urade fasadu ili izolaciju stambenih objekata i drugo. U skladu sa programom korišćenja sredstava za finansiranje unapređenja bezbednosti saobraćaja na putevima na području opštine Stara Pazova za ovu godinu, Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova raspisao je javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečjih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1.10.2022. do 31. marta ove godine. Roditelji sa teritorije opštine Stara Pazova, čija su deca rođena u navedenom periodu, treba da podnesu zahtev za dodelu besplatnih dečjih autosedišta za putnička vozila u opštinskoj upravi te lokalne samouprave. Tokom prošle godine u Rumi je oformljena Komisija za očuvanje kulturne baštine, a pokrenuta je inicijativa da se svi spomenici, groblja i građanske kuće zajedno sa spomenikom revolucije, takozvanim trubama po kojima je Ruma i poznata, stave na listu kulturnog dobra opštine Ruma. U petak sam imala poziv od šefa kabineta ministarke za kulturu Maje Gojković, koji mi je rekao da je upravo stigao zahtev iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture Sremske Mitrovice, opet na našu inicijativu iz opštine Ruma, da će se centralno gradsko jezgro, odnosno centar Rume, proglasiti za kulturnu cjelinu od istorijskog značaja, što je veoma bitno i veoma značajno za samo očuvanje centralnog gradskog jezgra, ali i za dalje, za naše planove o očuvanju kulturnog jezgra. Ovakvom odlukom opština će imati veće mogućnosti kada je u pitanju zaštita centralnog gradskog jezgra, građanskih kuća, ali i spomenika koji se tu nalaze. Jedan od najvažnijih svakako je spomenik revolucije. Međutim, iako Ruma deluje kao relativno mala, bogata je spomeničkim nasljeđem, rekla je na sinoćnom predavanju o spomeničkom nasljeđu Rume viši kustos Zavičajnog muzeja u Rumi Snežana Janković. Spomen ploča, koja nije umetničko delo, ali je izuzetno dobar informativni medij. Putem spomen ploča doznajemo jedan deo segmenta iz naše istorije, doznajemo koje su bile javne ličnosti, važne ličnosti, čemu su posvećene. Tako da evo sad smo krenuli od ovih najbrojnijih, njih ima zaista puno, 14 ih je danas u našem gradu, a nekad ih je bilo mnogo više, bilo ih je 23. Sljedeće što se tiče obima su spomenici, bilo da su figuralni ili su apstraktni ili geometrijski, njih imamo 10. Od ovog koji se nalazi na spomeniku, odnosno na gradskom trgu, koji je centralni spomenik revoluciji, preko umetničkih spomenika kao što je spomenik u Malom parku, koji je radila naša poznata umetnica Slavka Petrović-Sredović. Pored toga tu je i najstariji spomenik na putu ka Irigu, takozvani Kipovi. On je sagrađen u znak zahvalnosti što je kuga u 18. veku obišla stanovnike Rume. Zatim spomenik na mostu razmene na putu ka Stejanovcima, gde je obavljena prva razmena zarobljenika između partizana i Nemaca. O spomeničkom nasljeđu izdata je i monografija 2019. godine, a od tada još mnogi spomenici su se pojavili. Posljednji je bista slavnom američkom režiseru poreklom iz Rume, Slavku Vorkapiću. Dvorac Šlos u Golubincima je pun tajni i misterija. Mnoge priče i legende vezane su za ovo zdanje, sagrađeno 1776. godine za potrebe oficirskih porodica vojne granice po projektu jednog mađarskog arhitekte. Dvorac se nalazi u centru Golubinaca i okružen je parkom. Zgrada je više puta adaptirana, a danas se o njoj brine Zavod za zaštitu spomenika. Za Golubinčane je mnogo više od zgrade sa istorijom. U pitanju je objekat za koji se vezuje i čuvena priča o Beethovenu i njegovoj dragoj Žanet. Žanet jeste živjela ovdje u ovom dvorcu. Naime, Žanet je bila prva i velika ljubav velikog kompozitora Beethovena, ali u isto vrijeme joj se udvarao i jedan austrijski plemić, Karl von Grett, koji je kasnije došao ovdje na službu u 9. regimentu vojne krajine. Birajući između siromašnog dvorskog kompozitora i imućnog grofa, Žanet je izabrala grofa. Međutim, u Beethovenovom muzeju u Beču postoji prepiska između Žaneta i Beethovena. To naš, nažalost, pokojni Ratko Racković piše u svojoj knjizi Pomeni trajanja o Golubincima, da je nađeno pismo koje je Žanet poslala Beethovenu, u kom je detaljno opisan put
od Beča do Golubinaca, pa Golubinčani po tome pretpostavljaju da je Beethoven bar jednom posetio Golubince, međutim, to nije dokazano. U zgradi je svojevremeno boravio i vožd Karađorđe, a u šlosu su ispričane mnoge legende. Jedna od njih vezana je i za paučinu koja se skuplja u ovom objektu, a koja krije mnogo zanimljiviju priču o nevernoj ženi. Postoji ta neka priča, verovatno je to u vezi i sa Žanet, pošto se priča o toj mladoj ženi koja je to imala tog grofa ili šta je već bio, starijeg muža, i koga je nekoliko puta prevrla, kad je on saznao, tada u to vreme to je moglo tako, vezao je za stup dole u podrumu, koji nažalost ne možemo da vidimo, ali pun vode, i rekao da će umreti onog momenta kad pau oplete mrežu oko cele nje, ona je umrla, ni do pola mreža nije bila ispletena, i kažu, zato u Golubinci ima toliko paučine na prozorima, i ono što sam i malo pre rekao, znači kad na jednom zidu ubijete pauka, čuje se vrisak mlade žene i u momentu ako se okrenete, vidite njenu siluetu iza sebe na suprotnom zidu. Ipak dvorac Šlos u centru Golubinaca još uvek traži svoju pravu namenu. Da li će biti muzej ili će se koristiti u neke druge svrhe, to se još uvek ne zna. Međutim, ono što se zna jeste da je itekako zanimljiv turistima koji često obilaze ovaj objekat. Predsednica opštine Beočin Biljana Janković obišla je radove koji su završeni na asfaltiranju ulice Cara Dušana u Kulama i tom prilikom se sastala sa izvođačima radova i razgovarala sa sugrađanima koji stanuju u ovom delu Beočina. Ulica Cara Dušana u Beočinu asfaltirana je u dužini od 439 metara, a vrednost ulaganja je 13 308 265 dinara. Sredstva su obezbeđena iz budžeta autonomne pokrajine Vojvodine. Kako bi uštedili na električnoj energiji, sportskog centra Inđija najavljuju investiciju koja se odnosi na zamenu dotrajale rasvete u sportskoj hali. Naime, dosadašnja biće zamenjena novim LED reflektorima. Očekuje se ušteda električne energije od 80%, vrednost investicije je 3 miliona dinara, a isplativost uloženog se očekuje za nekoliko godina. I ove godine na rumskom bazenu Borkovac biće održane dečije igre na vodi u organizaciji Sportskog saveza Ruma. Igre će biti održane u petak 18. augusta sa početkom u 17 časova. Kako navode organizatori, igre na vodi namenjene su deci uzrasta od 7 do 10 godina, a takmičenje je ekipno. Ekipu čine dva dečaka i dve devojčice, a prijave traju još danas na telefon 064-8279-199. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su tri saobraćajne nezgode u kojima su tri osobe povređene.